Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 30. august. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da bez obzira na optimistične izjave nekih evropskih predstavnika, trenutno ne vidi rešenje za tablice na Kosovu i Metohiji. Vučić je rekao da će Priština svakako od 1. septembra nastaviti sa svojom kampanjom i pokušati da natera Srbe da promene tablice na svojim vozilima. Aleksandar Vučić kaže da Evroprajda neće biti i da ta odluka ne može da se promeni. Vlada Srbije na današnjoj sednici usvojila izmene uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte koja će sada važiti do 30. septembra, saopštilo je Ministarstvo trgovine. To znači da će Vlada Srbije i u narednih mjesec dana određivati maksimalne cene dizela i benzina Euro Premium 95. Vlada Srbije je cenu goriva prvi put ograničila u martu i od tada svakog petka do 15 sati utvrđuje i objavljuje najvišu maloprodajnu cenu koja važi narednih 7 dana. Trenutno do 31. augusta važe cene po kojima benzin košta 183 dinara za litar, a eurodizel 217,5 dinara. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici izmene uredbe o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica u cilju dalje zaštite tržišta, odnosno sprečavanja deformacija u formiranju cena koje su važne za snabdevanje potrošača i ograničenje cena je produženo do 30. septembra. Ministarstvo rudarstva i energetike donelo je predloge preporuka za državnu upravu, jedinice lokalne samouprave, preduzeća u državnom vlasništvu, privredu i domaćinstva za smanjenje potrošnje električne i toplotne energije. Ministarstvo će uputiti molbu javnom preduzeću EPS da opširnije mogućnosti za smanjenje potrošnje električne i toplotne energije za domaćinstva dostavlja uz račune za utrošenu energiju, a predlog preporuke je i da javno preduzeće EPS stimuliše štednju kroz odobravanje dodatnih popusta za kupce koji smanje mesečnu potrošnju u odnosu na isti mjesec prethodne godine. Šest pripadnika organizovane kriminalne grupe uhapšeno je zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i udruživanje radi vršenja krivičnih dela, saopšteno je iz MUP-a. Uhapšeni su policijski službenici jedinice za obezbeđenje MT 1984. godište i ML 1973. Građani MM 1984. SR 1980. SP 1990. godište i strani državljanin TL rođen 1988. Policija je zatekla osumnjičene na strelištu u Novom Slankamenu gde su bez odobrenja Ministarstva unutrašnjih poslova koristili opremu i službeno naoružanje, automatske puške, pištolje i municiju koji su u vlasništvu MUP-a. Kako se sumnja, MT i ML su opremu i naoružanje bez odobrenja izneli iz službenih prostorija policije i ostalim osumnjičenima omogućili korišćenje. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Iako je bilo predloga da se školska godina pomeri za 7 dana zbog velikog broja obolelih, tim za škole dao je zeleno svetlo za povratak đaka u klupe i to bez ikakvih ograničenja. Časovi će trajati 45 minuta, neće se deliti odelenja, a ni maske za đake i zaposlene nisu obavezne. Dozvoljeno je da se organizuju izleti, ekskurzije i nastava u prirodi. Uprkos tome, epidemiolozi savjetuju da se dosljedno primenjuju opšte mere zaštite i lične higijene, kako u školi, tako i van nje. U Bojki su u toku radovi na asfaltiranju ćuprija koje su oštećene prilikom rekonstrukcije puta koji spaja Podunavlje sa Krnješevcima. Nove ćuprije u ulici Cara Dušana u Bojki predstavljaju finalne radove u ovom selu u okviru velikog projekta rekonstrukcije putnog pravca Stari Banovci-Krnješevci sa dodatnim pravcima Stara Pazova-Vojka i deonice Poljskog puta u Novoj Pazovi.
Vojčani su sa nestrpljenjem dočekali mehanizaciju firme Srem Put s kojom je dogovoreno da će prije vrate u prvobitno stanje i da se asfaltiraju u dužini od 5 metara kao i prilazni putevi iz okolnih ulica. Uz doplatu od 20 evra po kvadratu moguće je dodatno uraditi parking prostor i trotoar, zašto se mnogi odlučuju u želji da im okućnica bude lepo uređena. Na ovaj način kompletno će biti završena glavna ulica koja se prostire celom dužinom Vojke, što znači preko 500 ćuprija i to je pozamašan posao, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Najintenzivniji radovi se trenutno izvode na trasi između autoputa i pazovačkih bazena. Sutra će u 12 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biti održano tradicionalno nagrađivanje najboljih učenika svih škola na teritoriji opštine Stara Pazova. Kao i ranijih godina nagrađuju se sledeće kategorije: učenike đake generacije, učenike nosioce diplome Vuk Stefanović Karadžić, učenike koji su osvojili jedno od prva tri mesta na međunarodnom takmičenju ili republičkom takmičenju u organizaciji Ministarstva prosvete. Zatim nagradiće učenike koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkoj smotri ili takmičenjima iz oblasti umetnosti, sporta ili nauke u organizaciji Ministarstva prosvete. Za svako osvojeno prvo mesto na okružnom, međuokružnom i pokrajinskom takmičenju u organizaciji Ministarstva prosvete. Nagrade će dobiti i mentori, predmetni profesori koji su pripremali za takmičenje učenika koji je osvojio jedno od prva tri mesta na međunarodnom, republičkom ili okružnom takmičenju i po jedan nastavnik, odnosno profesor u osnovnim i srednjim školama i vaspitač u predškolskim ustanovama na predlog nastavničkog veća. Opština Stara Pazova je za najuspešnije u protekloj 2021. i 2022. u drugoj školskoj godini obezbedila uz zahvalnice i vredne novčane i robne nagrade koje će uručiti predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Prva septembarska subota ove godine biće u znaku bojačkih pudarskih dana koji se tradicionalno 21. put realizuju u Čortanovcima. Početak manifestacije zakazan je za 18 časova. Tradicija vinogradarstva u Čortanovcima datira iz 18. veka kada je carica Marija Terezija poklonila graničarima deo vinorodnih obronaka Fruške gore. Najviše zasada u Čortanovcima imaju Vojčani koji već 20 godina organizuju pudarske dane. Petar Dobrodolac iz udruženja Vojački pudarski dani kaže da su Vojčani u jednom periodu u svom posjedu imali preko 2400 hektara površina pod vinogradima na bregovima oko Čortanovaca. Tako se izrodila tradicija vinogradarstva i voćarstva kod Vojčana koji u svom selu zbog jako plodne zemlje koju loza ne trpi nisu mogli da gaje kvalitetan vinograd. Zbog velike udaljenosti od matičnog sela po vinogradima su nicale male kućice gde su pudari, čuvari vinograda, provodili vreme uoči berbe i u toku same berbe. Vremenom kućice su postale vikendice, vinograda je sve manje, a tradicija pudarstva ostaje. U Čortanovcima u svima poznatom Borovom gaju 3. septembra planirano je i da se održi takmičenje za najuređeniji vinograd, najlepšu vikendicu, najlepše vino, najlepše voćne rakije, za najlepšeg malog pudara i za najlepšu pudarku. Manifestacija će biti upotpunjena kulturno-umetničkim programom i izložbom dečijih radova osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke. Posetioci će moći da probaju tradicionalno pudarsko jelo jupku koja se pravi od krompira, luka, slanine, dums paradajza i naravno testa. Na severozapadu Srbije pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Posle podne i uveče sutra tendencija prestanka padavina i postepenog razvedravanja. Vetar slab, severni. Jutarnja temperatura do 19, a maksimalna dnevna od 26 do 30 stepeni. Pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče.